U izveštaju Evropske komisije, Srbija je kritikovana zbog stanja u pravosuđu i zbog stepena medijskih sloboda. Takođe, vladavina prava u Srbiji je polje koja zahteva korenitu reformu i to će biti glavni zadatak srpske vlade ukoliko želi napredak u evrointegracijama. Opozicija u Srbiji zahteva oslobađanje medija, posebno onih sa nacionalnom frekvencijom, koji su po mišljenju opozicionih lidera stavljeni u službu vlasti. Upitali smo predsjednika socijaldemokratske stranke Borisa Tadića da li Brisel može uticati da se poboljša medijska slika u Srbiji. I te kako može da utiče Brisel, ali ukoliko samo bude vršio pritisak preko Evropskog parlamenta i nadležnih institucija Evropskog parlamenta, što je važan pritisak, moram da kažem da to nije dovoljno. Vrlo je važno da Evropski savjet zajedno, tu pre svega mislim na šefove država i vlada, interveniše i da podigne nivo i formu svog uticaja na vlasti u Srbiji, tada će i doći do promjene medijske situacije bez koje nema normalne demokratije i demokratskih standarda u zemlji. Ali, s druge strane, i predstavnici Evropske unije i političari iz Evropske unije kalkulišu sa Vučićem zbog toga što je on bio kolaborativan na temi Kosova i Metohije i gledaju mu kroz prste na temu urušavanja demokratije i medijskih sloboda u Srbiji, očekujući da će onda ispostaviti rezultat koji je davno već dogovarao još i pre nego što je postao vlast, zajedno sa Tomislavom Nikolićem, kada je u pitanju Kosovo i pristup kosovskom problemu. Članovi pojedinih poslaničkih grupa u Evropskom parlamentu predložili su niz izmena kojima se stanje demokratije i vladavine prava u Srbiji kritikuje oštrije nego u nacrtu koji je napisao Vladimir Bilčik, izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju. Ovim dokumentima parlament je zauzeo stav o Srbiji i drugim državama kandidatima koji utiče na politiku cele Evropske unije ka regionu. Pojedini poslanici predložili su značajnu dopunu Bilčikovog nacrta u delu koji se odnosi na Narodnu skupštinu, u kojoj naglašavaju da su neophodne dalje reforme kako bi se zaustavila sistemska degradacija srpskog parlamenta. Bivši predsjednik Srbije i predsjednik socijaldemokratske stranke Boris Tadić rekao je da su podrška i delovanje Evropskog parlamenta od velikog značaja, ali da bi za rešavanje pojedinih problema, kakvi su stanje u pravosuđu i pitanje medijskih sloboda, bilo efikasnije ukoliko bi Evropski savjet, a pre svega šefovi država i vlada evropskih zemalja, izvršili pritisak na vlast u Srbiji da se situacija u pomenutim oblastima promeni.